Međunarodni pozorišni festival Joachim Fest ove godine, kako mu i sam naziv kaže, bio je u izolovanom društvu. Neke predstave su otkazane u posljednjem trenutku zbog pozitivnih testova glumaca iz regiona na COVID-19, ali su nagrade ipak dodeljene. Međunarodni žiri je jednoglasno odlučio da Grand Prix za najbolju predstavu u cjelini dodeli predstavi Zašto je poludeo gospodin R. Jugoslovenskog dramskog pozorišta iz Beograda, dok je specijalna nagrada grada Kragujevca ravnopravno dodeljena glumicama Bojani Milanović i Sonji Sailović za uloge Janis Joplin u predstavi Koji je ubio Janis Joplin, Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada. Uprkos teškoj, neizvesnoj situaciji, Joachim Fest i ove godine slavi i neguje estetski sofisticirano društveno odgovorno pozorište koje se hvata u koštac sa problemima vremena u kojem živimo, naglašava Slobodan Savić, selektor festivala. Ovo je izuzetno važno ne samo za festival, nego i za Knjaževsko-srpski teatar koji organizuje festival, za grad Kragujevac. Uprkos tim teškim okolnostima mi smo uspjeli da zadržimo i međunarodni karakter festivala. I ove godine kao i prošle imali smo vrlo kvalitetne predstave i ove godine kao i prošle ovim neveselim okolnostima smo uspjeli da također okupimo međunarodni žiri iz regiona. Nažalost, dve predstave su otkazane, jedna iz Rumunije, druga iz Makedonije, zato što su u jednom ansamblu troje njih bili pozitivni na COVID-19, u makedonskom ansamblu dvoje. Eminentni žiri koji je ove godine odlučivao o nagradama bio je međunarodni, kao i sam festival. Predsjednica žirija bila je Ivanka Apostolova-Baskar, vizuelni dramaturg iz Severne Makedonije, kao i Andrej Mažeri, pozorišni reditelj iz Rumunije. Pored inostranih imena, ulogu žirija na 15. Joachim Festu poneo je i glumac iz Srbije Nikola Milojević. Nezavisno od COVID-a i od dve predstave koje nisu uspjeli doći, ja sam, moje iskreni komplimenti za vrlo sofisticiran izbor predstava, za, kako se kaže, za vrlo delikatnog kuratorskog koncepta i rdeća nit, crvena nit između odabranih predstava, što nije jednostavno, ne uspije uvek na nekim festivalima. Nedostaje mi pozorište od februara do sada, jer sam išao u pozorište 3 do 4 puta nedeljno. Sada videti ovoliko predstava u nizu je bilo impresivno. Također videti i grad, jer smo prošle godine bili samo jedan dan, a sada smo šetali, puno čuli o istoriji grada. Također i druženje sa Ivankom i Nikolom i diskutovanje o svakoj predstavi bilo je veoma dobro. Sa 15. Joachim Festom završava se i mandat selektora festivala Slobodana Savića. Za dve godine iskoristio je priliku da pokaže svoje umeće i Joachim Fest podigne u sam vrh pozorišnih festivala. Uspeo je sa timom iz Knjaževsko-srpskog teatra da Joachim Fest bude dvojezični, pa su sve predstave bile i titlovane. Od osnivanja do sada na Joachim Festu je izvedeno preko 140 predstava iz 25 zemalja sveta u kojima je učestvovalo više od 700 pozorišnih stvaralaca.